ألا كل ما هو آت قريب وللأرض من كل حي نصيب وللناس حب لطول البقاء فيها وللموت فيهم دبيب وللدهر زهر فيك الله جل شانه I neka je salavat i salam na posljednjeg Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kada uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, Ja ayuhal ladhina amanu attaku Allaha haqqa tuqatih, wa la temutunna illa wa antu muslimun. O vi koji vjerujete, bojite se Allah jalla šanuhu istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah subhanahu wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji ga se boje, istinskom bogobojaznošću od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, a da on sa nama bude zadovoljan. Kao što vam je poznato, da smo u prošlom predavanju počeli da govorimo o događajima koje Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio da će se desiti još za njegovog života. Znači kao u svom životu poslanih sallallahu alaihi wa sallam rekao da će se desiti i one su se u istinu desile. Pa smo tako vidjeli nekoliko hadisa Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako je nagovijestio smrt Ali radijallahu ta'ala anhu, kako je nagovijestio smrt Osmana radijallahu ta'ala anhu i tako dalje. Večera ćemo nastaviti da govorimo o tim hadisima, a jedan od tih hadisa jeste hadis koji zabilježi imam Buhari Muslim od Huzayfe radijallahu ta'ala anhu. Od Huzayfe radijallahu ta'ala anhu, u kojem se govori o tome da fitnaluci i one smutnje koje su se desile, da se neće desiti sve do smrti Omera radijallahu ta'ala anhu. U stvari da smrt Omera radijallahu ta'ala anhu, drugog halife muslimana, poslije njegove smrti da će početi da se dešavaju ti fitnaluci. Također smo spomenuli ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji se zove Huzayfa. Ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji se zove Huzayfa ibn al-Yaman je bio ashab koji je bio prepoznatljiv po tome što je poznavao dosta hadisa Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam u kojima se govori o stvarima koje će se desiti. I zato smo čuli u prošlom predavanju hadis koji je zabilježio ima Muslim u svom sahihu da Huzayfa radijallahu ta'ala anhu kaže nije bilo ni jedne stvari, a da nisam pitao o njoj poslanika sallallahu alaihi wa sallam, to jeste stvar koja će se desiti, osim što ga nisam pitao ko će istjerati stanovnike Medine iz Medine. Jer jedan od predznaka sudnjeg dana jeste da će stanovnici Medine napustiti Medinu. Međutim, Huzayfa nije upitao ko će biti taj koji će istjerati stanovnike Medine iz Medine. I također smo čuli one hadise gdje kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam nam je pričao o stvarima koje će se desiti sve do sudnjeg dana. Pa tako nam bilježe Buhari Muslim u svojim sahihima da jedne prilike Huzayfa ibn al-Yaman radijallahu ta'ala anhu bio u društvu sa Omerom. Omerom, sinom Khattabovim. U vremenu dok je Omer ibn Khattab, dok je bio halifa muslimana. Pa Omer ibn Khattab reče أيكم يحفظ حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم في الفتنة؟ كو أدواس زنا حديث الله وبسانيك صلى الله عليه وسلم وفتنة لتسمى وإسكوشين ما إنه كذا كاجم وفتنة لتسمى إسكوشين تو سمسلي سوكا استوار ساكو يوم شوبيك بيوا إسكوشان od najmanjih stvari, pa da kažemo kada je čovjek iskušan sa svojom djecom, sa svojom ženom, sa svojom porodicom, pa sve do velikih stvari, kao što su veliki preznaci sudnjih dana, pojava deđala, izlazak Ja'đuđa, Me'đuđa i tako dalje. Pa kaže Omer ibn Khattab, ko od vas zna hadis u kojem se govori, spominje fitna? Pa kaže Huzayfa, ja znam. Pa kaže Omer, reci. Pa kaže, čuo sam da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, iskušenje čovjeka i grijesi koji dolaze od iskušenja koje čovjek ima sa svojom porodicom, sa svojom ženom, sa svojom djecom, sa svojim komšijom, kaže te grijehe briše namaz, post, sadaka, naređivanje na dobro, odraćanje zla i tako dalje. Pa kaže, me nisam te o tome pitao, nego sam te pitao o iskušenjima koji će doći, koji će biti
poput morskih talasa. A Huzejfe kada je čuo ovo, kaže, a znao je, kao što ćemo vidjeti, znao je da je ovo vezano za Omera. Zato mu što mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da je Omer, da je on u stvari vrata. Vrata između tih dana kada neće biti nereda i dana kada će početi nered. I da će ta vrata biti slomljena. To jeste da će Omer radijallahu ta'ala anhu biti ubijen, kao što je ubijen. Pa Huzejfe ibn al-Jeman kaže Omeru, kaže, šta imaš ti sa tim? Zbog čega to pitaš? Kaže, između tebe i tih dana je, kaže, baben muglaka. Nalaze se zatvorena vrata. Između tebe i tih dana, dana iskušenja, kaže, nalaze se zatvorena vrata. Pa Omer radijallahu ta'ala anhu upita, a yuftahu al-babu am yuksar? Kaže, ta vrata, hoće li biti otvorena ili će biti provaljena? Pa Huzejfe radijallahu ta'ala anhu reče, zato što je tako čuo da Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, bel yuksar, ta vrata će biti slomljena. To jeste taj čovjek na koga se misli koja je sto vrata, on će biti ubijen. I tako su istinu desilo, pa je Omer radijallahu ta'ala anhu ubijen. I zato vidimo, vrijeme Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu, vrijeme Omera, da nije bilo tih iskušenja. I da svako iskušenje počelo sa ubistvom Omera radijallahu ta'ala anhu, i onda smo u prošlom predavanju slušali i čuli šta se je desilo sa Osmanom radijallahu ta'ala anhu, šta se je desilo sa Alijom i tako dalje. Od događaja koje je također najavio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, jeste, kao što nam je zabilježio također Imam Buhari Muslim, u svojim sahihima od Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam zovnuo svoju kćerku Fatimu kada je bio u bolesti od koje je umro. Inače, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je mnogo volio svoju kćerku Fatimu. I zato kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kaže, nikada ne bi ušla Allahovu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam ne bi joj ustao. I da je ne bi uzeo i da je ne bi poljubio. Pogledajte kako Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam se obhodi prema svojoj kćerki. I volio je mnogo. I ono je bolesti od koje umro, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao da mu dovedu Fatimu. Da mu dođe Fatima. Pa su mu doveli Fatimu. Pa kada mu je došla Fatima, poslanik nije mogao da ustane. Kao što mu je to bio običaj da ustane kada mu dođe Fatima radijallahu ta'ala anha. Pa je zovno da mu se primakne. Pa mu se Fatima radijallahu ta'ala anha primakla. Kaže, fasarraha bi šeji. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nešto šapnuo. Kaže, fabakit. Pa je zaplakala. Kada je zovno poslanik sallallahu alaihi wa sallam i kada je poslanik joj nešto šapnuo, kaže, fabakit. Ona je, kaže, tada, kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, koja je gledala to, kaže, ona je tada zaplakala. Pa kaže, ponovno zovnuo Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, fadahikat. Kaže, pa se nasmijala. Pa je u toj bolesti umro Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Nakon što je umro poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže Aisha, pitala sam Fatime. Šta ti je to rekao? Jer kaže, čudili smo se. Prvo si zaplakala, pa si se onda nasmijala. Pa kaže, prvi put kada me zovno i kada mi je nešto šapno, kaže, rekao mi je da će umrijeti u toj bolesti. Kaže, febekejtu, pa sam zaplakala. A kaže, drugi put, kada me zovno i kaže, kada sam se nasmijala, kaže, tada mi je rekao da ću biti prva iz njegove porodice koja će se njemu pridružiti. Da ću biti prva iz njegove porodice koja će umrijeti. I koja će se pridružiti njemu. Kaže, fadahiktu. Kaže, onda sam se nasmijela. U drugom rivajetu se kaže da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam je zovno taj drugi put kada je šabno. I da je rekao, ama tardina an takuni sayyidata nisai ahli al-jannah. Kaže, zar nisi zadovoljna da budeš prvakinja među ženama koje će biti stanovnici džanneta i da budeš prva iz moje porodice koja će se meni pridružiti. Pa je tako Fatima radijallahu ta'ala anha umrla 6 mjeseci nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I bila je prva od njegove porodice koja se njemu pridružila. Prva od sve njegove porodice je bila prva Fatima radijallahu ta'ala anha koja se pridružila Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Umrla je mlada sa 24 do 25 godina. Jedni su rekli da je bilo 29 godina, međutim Hafiz al-Zahabi kaže da je ispravnije da je bilo 24 do 25 godina.
Pa pogledajte ovdje također jedan od dokaza poslanstva Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Također zabilježi imam Buhari Muslim od Aisha radijallahu ta'ala anha da su žene Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam dolazile jedne prilike rekla Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam koja će od nas prva umrijeti. Koja će tvoji žena prva umrijeti. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao أسرعوا كنا لحوكا بي أطولوا كنا يدا كاجي ona od vas koja ima najdužu ruku, ona od vas koja ima najduže ruke, ona će mi se prvo pridružiti. Pa kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, kada smo čule ove riječi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže mi bi mjerile koja od nas ima najdužu ruku. Pa je Sauda žena Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam koja se zvala Sauda, imala je najdužu ruku. Pa kaže, pa kada je umrla Zainab, a Zainab je bila prva žena Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam koja je umrla, kaže, vidjeli smo da riječi poslanika sallallahu alaihi wasallam, ona je koja ima najdužu ruku, da se misli ona od vas koja najviše daje sadaku. Jer običaj bio Arapa da kažu, ima dugu ruku, to jeste kada daje, kada ima podanu ruku. Pa je Zainab radijallahu ta'ala anha, kaže Aisha radijallahu ta'ala anha, a Zainab je od svih žena Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam najviše davala sadaku. Jer je, kaže, bila žena koja je radila, znači šila je ljudima i tako dalje, radila je ženske poslove i to naplaćivala. I onda je najviše davala sadaku. Pa i ovdje također vidimo još jedan od dokaza poslanstva Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jedan od događaja koji je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio jeste smrt njegovog unuka Huseina radijallahu ta'ala anhu. Smrt njegovog unuka Huseina radijallahu ta'ala anhu. Koji se desio nekoliko desetljeća nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Prvo da kažemo, da pojasnimo ovaj događaj ukratko. Zato što slušamo i gledamo, vidjet ćemo za par mjeseci kako će televizijske stanice prenositi događaj iz nekih dijelova islamskog svijeta gdje se ljudi udaraju po licu, udaraju se lancima i tako dalje, da tako kažem oplakuju Huseina radijallahu ta'ala anhu. I poznato vam je da oni koji to rade da su to šije. I da oni mnogo spominju Huseina, da spominju Kerbelu, da se udaraju, čak se udaraju lancima, nožajima, krvare, sami sebi nanose bol, kaže prisjećamo se smrti Huseina radijallahu ta'ala anhu. Prvo da vidimo šta se u stvari desilo i kako ehli sunnet al džemat gleda na taj događaj. Draga brać, ukratko. Kada je kao halifa, kada je na mjesto halife došao Jezid, sin Muavije, jedan broj ashaba nisu bili zadovoljni sa Jezidom. Nisu bili zadovoljni da Jezid dođe na mjesto halife. I odbili su da priznaju njega kao halifu. To je bio jedan broj ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Među njima je bio i unuk Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Husein radijallahu ta'ala anhu. I Husein je odbio da prizna Jezida kao halifu. Tada, kada je to došlo do stanovnika Iraka, stanovnika današnjeg Iraka u Kufi i Basri, ljudi su ga pozvali da dođu kod njih i da ga oni proglase halifom. Historičar kažu da smo čak postali oko 500 pisama i poziva da dođu i da će ga oni proglasiti halifom. Husein radijallahu ta'ala anhu je prvo poslao svog amidžića, Muslim ibn Aqila, da ode i da vidi da li je stvar uistinu taka. On je otišao i vidio je da ljudi uistinu hoće da dođe Husein. I rekao je, ljudi hoće da ti dođeš i dođe. Međutim, ti stanovnici Iraka su inače bili prepoznatljivi kao prgav narod. I dan danas su takvi. Znači danas pogledajte koji se belaji dešavaju u Iraku. Stanovnici Iraka su takvi bili kroz cijelu historiju. Međutim, oni su u jednom danu, dva dana, izdali Huseina radijallahu ta'ala anhu i odbili su da priznaju njega kao halif. Međutim, Huseina radijallahu ta'ala anhu je već tada krenuo Irak prema njima. I kada je došao do jednog mjesta koji se zove Kerbala, došla mu je vojska iz Iraka koja mu se suprotstavila. Vojska Jezida. Oni od njih rekao i zatraži, rekao, dopustite mi da se vratim ili da me odvedite kod Jezida, kod halife u Šam. Međutim, oni su odbili i tu je došla bitka i ubili su unuka Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, Huseina radijallahu ta'ala anhu. I to, taj događaj se zove događaj na Kerbali. Međutim, ahli sunnat wal džamaat, i mi na to gledamo da je to bio samo jedan od događaja
u nizu događaja. I zato vidimo da je ubijen Omer radijallahu ta'ala anhu, ubijen je Osman radijallahu ta'ala anhu, ubijen je Ali radijallahu ta'ala anhu. Allah dželle šanu nam u Kur'anu govori o poslanicima koji su bili ubijeni. Znači to je sunnet, jedan od Allahovi sunneta, da ljudi koji su dobri, da bivaju iskušani. I zato poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, najviše će na iskušenjima biti poslanici, pa oni koji su njima najbliži, oni koji su njima, onda oni koji su njima najbliži. Tako da uopšte se ubistvo Huseina radijallahu ta'ala anhu ne diže na neku posebnu stvar. Kao što to čine šije koji su otišli i odstupili od sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, ovaj događaj je za svog života nagovijestio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Pa je tako zabilježi imam Ahmed u svom musnadu od Enesa radijallahu ta'ala anhu. Od Enesa radijallahu ta'ala anhu. Kaže, istaedana malikul matar rabbahu an jazura nabije sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, malek koji je zadužen za kišu. Malek koji je zadužen za kišu. Jer znate da se pojave koje imamo u prirodi, Allah dželle šanu je dao da za svaku od tih pojava bude zadužen melek. I melek koji je zadužen za kišu, ne znamo njegovo ime, jer znamo od meleka, znamo imena samo one koje Allah subhanahu wa ta'ala i njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam obavijestili da su to njihova imena, kao što je Džibril, kao što je Mikail i tako dalje. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala je dozvolio meleku kiše da posjeti poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, da ga posjeti u njegovoj kući. I kada je došao, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je tada bio kod svoje žene koja se zove Ummu Salama. Koja se zvala Ummu Salama. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao svoje ženi Ummu Salama. Kaže, imlike alejna albab, la jedhulu alejna ahad. Kaže, čuvaj nam vrata i kada sam sa melekom, nemoj dozvoliti da nam iko uđe. Da iko uđe u našu sobu. Kaže, fadahala Husein. Pa je kaže, tada došla Husein. I tio da uđe kod poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A inače poslanik sallallahu alaihi wa sallam mnogo volio Hasana i Huseina. I volio svoju čerku Fatimu. Jedino potomstvo, tako da kažem, poslanika sallallahu alaihi wa sallam, jeste preko njegove čerke Fatime radijallahu ta'ala anha. Koja je bila žena Ali radijallahu ta'ala anhu. I subhanallah, govoriti o Ali radijallahu ta'ala anhu i o Fatimi, o poslanikovoj porodici, je velika stvar. Vidjet ćemo prije svega poniznost u toj porodici. Ali radijallahu ta'ala anhu, kada je došao da zaprosi Fatimu radijallahu ta'ala anha, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je pitao, dobro, šta imaš sada da joj daš? Imaš li šta da joj daš kao vjenčani dar, kao mehr? Pa Ali radijallahu ta'ala anhu rekao, nemam ništa Allahu poslaniće. Došao da ženi čerku Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, a kaže da kod sebe nema ništa. Pa mu kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, a kaže, gdje ti je onaj štit što sam ti ga dao tada i tada? Kaže, podaj joj njega. Pogledajte, subhanallah, kakav je bio dunjaluk očima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa svoju čerku daje za Aliju koji nije imao dunjaluka ništa, ali imao vjeru. Jedne druge prilike dolazi Fatima, njegova čerka, poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, i žali se, kaže Allahu poslaniće, mnogo radim, radim kući mnogo. Allahu poslaniće, da uzmem služavku. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da spomeneš Allaha prije spavanja. 33 puta da rekneš subhanallah, 33 puta alhamdulillah, 34 puta Allahu ekber, bolje ti od svega toga. Pa pogledajte, čerka Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa kako radi. Čerka Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa našto je upućio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Zabilježio ima Bukhari u svom sahihu, da dolazi poslanik sallallahu alaihi wa sallam i kuca na vrata Ali i Fatime radijallahu ta'ala anhum. I kaže, ala tusallijan, kaže, klanjate li sada namaz? To jeste noćni namaz. Ne obavezni namaz, nego dobrovoljni namaz. Pogledajte kako otac odgaja svoju djecu na ibadetu. Da znaju za Allaha subhanahu wa ta'ala, da budu pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa sin Hasan i Husein od Fatima i Ali, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je mnogo volio. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je mnogo volio toliko da su znali kada poslanik sallallahu alaihi wa sallam bude na seđdi, da se popenju na leđa Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I to bi bilo drago Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Čak kada je umro poslanik sallallahu alaihi sallam i kada je halifa došao Omer i kada bi se popeo na minber, dolazio bi Husein i govorio bi mu, silazi sa minbera mog dede, mog babe.
ili kaže na minber svog babe. Pa Umar radijallahu ta'ala anhu govori, moj babo nije imao minbera. Pa kako da se idem? Kaže, to je minber mog babe. I kaže, silazi sa tog minbera. I Allahu poslanik sallallahu alaihi sallam je volio Hasana i Husajna. I zamislite, znači poslanik klanja, penju mu se na leđa, skaču na njemu, penjel mu se na vrat. Znači, poslanik sallallahu alaihi sallam je mnogo volio. Toliko da bi poslanik sallallahu alaihi sallam, kao što je zabilježio Imam Buhari u svom sahihu, da bi poslanik držao hutbu, kaže, čak bi se okrećao prema Hasanu, čak prema ostalim ljudima. Okrenuo bi se prema Hasanu, pa bi se okrenuo prema drugim ljudima. Koliko je volio svoje unuke Hasan i Huseina radijallahu ta'ala anhu. I govorio bi, Hasan i Husein su sejida šebabi ahle džanna. Kaže, Hasan i Husein će biti predvodnici mladića u džannetu. Predvodnici mladića od stanovnika džanneta. I kaže tada, kada je rekao Ummu Salama, budi na vratima. I čuvaj da nam nekako ne udi. I kaže, tada je došao Husein. Ovo hadis zabilježi imam Ahmed u svom musnadu. Hadis je sahih, kao što kaže šeha Albani i drugi. I došao je Husein radijallahu ta'ala anhu i kaže Ummu Salama famana'athu. Kaže pa mu je spriječila mu da uđe, nije mu dala da uđe. Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Međutim kaže se fawathaba. Ali kaže nekako mu uspije da uđe. Dijete. Znači nekoliko godine kaže uspije da uđe. I dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sa melekom koji je zadužen za kišu, kaže Husein radijallahu ta'ala anhu mu se popeo na leđa, pa mu se peo na ramena, pa na vrat. Međutim dok je to bilo, Melek mu je rekao, ja Muhammede tuhibbuhu. O Muhammede, voliš li ovo dijete? Subhanallah. Ovo je ono što smo rekli. Da nije bilo iskušenja da ga Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam nije prošao. Nije bilo iskušenja na dunjaluku. Da ga poslanik sallallahu alaihi wasallam nije prošao. Od svih iskušenja. I od tih iskušenja jeste da poslanik sallallahu alaihi wasallam za svog života saznaje ko će i kako će od njegovih najmilijih biti ubijen. I u svemu tome, tada melek koji je zadužen za kišu kaže, ja Muhammeda tuhibbuhu, o Muhammeda voliš li ga? To se voliš li Huseina? Pa kaže poslanik sallallahu sallam, naam, volim ga. Pa mu kaže melek, inna ummetake se taktuluhu. Kaže, tvoj ummet, sljedbenici tvog ummeta će ubiti ovog tvog dječaka. Pa mu kaže, wa in ši'ta arajitu kel makane ledhi yuktalu fihi. Kaže, ako bih htio da ti kažem i da ti pokažem mjesto gdje će biti ubijen, to će ti učiniti. Kaže, fa barabe bijedihi. Pa je kaže, tada melek udario svojom rukom, svojim krilima. Pa je kaže, došao poslaniku sallallahu alaihi wasallam sa zemljom koja je bila crvena. Pa je došao poslaniku sallallahu alaihi wasallam sa zemljom koja je bila crvena. Pa tu zemlju je dao poslaniku sallallahu alaihi wasallam. U hadise kaže da je Ummu Salama kod sebe čuvala jedan komad te zemlje. Pa kaže Sabit, jedan od ashaba, kaže, govorili smo da će biti ubijen na mjestu koje se zove Karbala. Da će biti ubijen na mjestu koje se zove Karbala. Ovaj hadis je sahih, zabilježio ga imam Ahmed u svom musnedu. Međutim, ni u kom slučaju ubistvo Huseina radijallahu ta'ala anhu se ne doživljava i ne pretjeriva se u tome kao što to čine neki. I zato prije nekoliko dana čitam, na jednoj od šiitskih stranica kaže se da su svi poslanici od Adama alejhi salam pa preko Nuha do drugih da su znali kazivanje o Karbali. Da su znali kazivanje o Karbali. Pogledaj ti pretjerivanje. Znači ti za takve stvari ne postoji nikakav dokaz. I onda dolaze sa predajama da jedna suza kada čovjek zaplaće za Huseinom da prašta se sa tim stotinama grijeha i tako dalje. Sve su to stvari koje su unesene u vjeru koji nemaju osnove nikakve. Jedan od događaja koje nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam jeste pojava jednog od vladara, jednog od velikih vladara, da kažemo, ne toliko veliki u smislu da bio halifa muslimana, ali čovjek koji je bio veliki zulumčar. A to je Hadžadž ibn Jusuf. Znate za Hadžadž ibn Jusufa da je to bio jedan od namjesnika koji je ubio veliki broj ljudi, koji je bio musliman, međutim bio nepravedan. Međutim, bio nepravedan. I zato imam Tirmizi zabilježio u svom sunanu od Hišama ibn Hasana, radijallahu ta'ala anhu, da kaže, ova predaja vjerodostojna, kaže da su ljudi izbrojili, prebrojili koliko je Hadžadž ibn Jusuf ubio ljudi koje je zarobio, pa je ubio. Pa kaže, pa su vidjeli i došli da je ubio preko 120.000.
Znači za svog života Hadžad ibn Jusuf je ubio 120,000 ljudi. Hadžad ibn Jusuf je dolazi iz plemena koje se zove Thaqif. Hadžad ibn Jusuf dolazi iz plemena koje se zove Thaqif. A poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao fi Thaqifin kadzabun wa mubir. U plemenu Thaqif će se pojaviti lažac i ubica. Međutim, ova izraz mubir, ubica, znači onaj koji ubija i više od toga, koji čini zločin. Pa se tako pojavio čovjek koji se zvao Al-Muhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi iz tog plemena, koji je počeo da govori da on poslanik i da mu dolazi Melek Džibril. A iz istog plemena dolazi Hadžad ibn Jusuf, koji je, kao što smo vidjeli, ubio 120 i više hiljada ljudi. U svim tim stvarima i obavijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam, draga braćo, još za svog života. I to su jedni od dokaza poslanstva Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, kojim je Allah subhanahu wa ta'ala dao da dođu ljudi poslije i da vide da je to jedan od dokaza i da to može da govori samo neko kome Allah subhanahu wa ta'ala dao to znanje. Poslanik sallallahu alaihi wasallam je također nagovijestio vremena, da tako kažemo, koja nisu u njima spomenuto precizno događaj koji će se desiti, nego uopšte vremena u kojem će se pomiješati dobro i zlo. Kao što, na primjer, danas možemo reći za naše vrijeme. Znači, vrijeme kada se pomiješalo dobro i zlo. Pa ljudi ne znaju šta je dobro, ljudi ne znaju šta je zlo. Osim kome se Allah subhanahu wa ta'ala smilovao, koga Allah subhanahu wa ta'ala uputio, ko traži znanje, ko uči, ko čita, pa zna šta je istina, šta je neistina. Jer kao što kaže Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, koji je prenio ovaj veliki broj hadisa o fitnalucima, kaže: la tadurruka alfitnatu ma arafta dinak. Kaže, fitna ti ne može naškoditi sve dok poznaješ svoju vjeru. Fitna i smutnja ti ne mogu naškoditi sve dok poznaješ svoju vjeru. Kaže, fitna prava i ono što ti može naškoditi jeste kada se pomiješa istina i neistina. To jeste pa onda ne znaš. Međutim, čovjek, ukoliko god bude u teškim vremenima, ako zna šta je istina, šta je neistina, ne može da bude iskušan. I zato pogledajte još jednom, znači koja je vrijednost znanja. I zato kažemo, ta vremena i izlazak iz tih iskušenja je nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam. I onda imamo, da kažemo, još jedan dio, a to su veliki događaji, ili da kažemo, veliki predznaci sudnjeg dana, o kojima nas obavijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam, a i o tome ćemo ko Bog da govoriti. Međutim, jedan od tih hadisa, ili da kažemo prije nego što spomenemo taj, još jedan od događaja koje je nagovijestio poslanik sallallahu alaihi wasallam, kao što je zabilježio imam Buhari i Muslim u svojim sahihima od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: neće nastupiti sudnji dan sve dok se u Hijazu, Hijaz je današnja Medina i Mekka, kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se u Hijazu ne pojavi vatra koja će biti tolika, toliko velika i toliko jaka da će osvijetliti vratove, deva u Busri. Znači današnja Medina, znate gdje je današnja Medina? U Saudijskoj Arabiji. A Busra, ne Basra, Basra je grad u Iraku, a Busra je grad u današnjoj Siriji. Kaže, neće nastupiti sudnji dan sve dok se u zemlji Hidžaza ne pojavi vatra od koje će se po noći vidjeti vratovi deva. Hafiz ibn Kesir, veliki historičar u svom dijelu El Bidaje ven Nihaje, napominje da je 654. godine po Hidžri, da se blizu Medine pojavila velika i ogromna vatra. Koja je trajala mjesec dana. Pa kaže Hafiz ibn Kesir, koji inače je bio iz Damaska, iz današnje Sirije, glavnog grada Damaska, kaže, pa mi je pričao kadija Damaska, koji se zvao Sadruddin ibn al-Qasim, da mu je pričao njegov otac Safijuddin, koji je bio mudarris u gradu Busri, kaže da mu je te godine, 654. godine, da mu je došao čovjek, beduin, i potvrdio da je u noći od velike svjetlosti neke vatre iz daleka, da je mogao da vidi svoje deve. Znači, ovo je bilo 654. godine. Sada ćemo spomenuti jedan hadis u kojem možemo prepoznati naše vrijeme u kojem živimo. A mislim da nam nije potrebno da puno govorimo o našem vremenu u kojem živimo i da vidimo
kakav je položaj onih ljudi, ili da kažemo one omladine koje sadrži Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. I znamo danas da je pravi čudak u očima većine ljudi, onaj mladić koji klanja pet vakat namaza, onaj mladić koji se kloni zinaluka, koji se kloni alkohola, koji se kloni stvari koje je zabranio Allah subhanahu wa ta'ala i kloni se toga zato što zna šta mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala, šta mu kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato znate, draga moja braćo, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da prva stvar za koju će čovjek polagati račun na sudnjem danu da će biti namaz. Ako namaz bude dobar, sve će biti dobro. Ako namaz ne bude dobar, ništa neće biti dobro. I da poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kao što je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, kaže da je vidio, to jeste kada je otišao na mi'arađ, kada je vidio kako se kažnjavaju ljudi na ahiretu, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam da je vidio ljude koji se nalaze u tvrđavi, u građavini, koje, kaže, poput posude, dno je široko, a vrh je uzak. I da su ti ljudi goli, bosi, bez ičega odjeće na sebi, i muškarci, i žene. Da se ispod toga nalazi vatra. I svaki put kada se vatra raspali, ti ljudi samo što ne izađu iz te građevine, međutim ne mogu da izađu zato što je mnogo, a zato što je vrh uzak. Pa kaže, pitao sam meleka Džibrila, men hum, ko su ti ljudi koji se tako kažnjavaju? Pa mi je, kaže, melek Džibril rekao, humus zunatu, to su oni koji su činili zinaluk na dunjaluku. I zato je danas jedan mladić koji se kloni zinaluka, kloni se iz ovih razloga, koji obavlja namaz, obavlja iz ovih razloga koji smo spomenuli. Zabilio žima Buhari Muslim u svojim sahihima od Huzaife radijallahu ta'ala anhu da kaže, ponovo se vraćamo na ovoga sahaba koji se zove Huzaife. Kaže Huzaife radijallahu ta'ala anhu, kana nasu jes'aluna Rasulallahi anil khayri. Kaže, ljudi su pitali Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam o dobru. Pitali su ga o dobru. Allahov poslaniće, kako da uđemo u džennet, šta da radimo, koja su dobra djela. Kaže, wa kuntu es'aluhu ani šar, mahafata i udrikani. A kaže, ja sam ga pitao o zlu. Pitao sam ga, Allahov poslaniće, šta će se desiti ako to bude, šta će se desiti ako to bude. Pitao sam ga, kaže, o zlu, mahafata i udrikani. Bojeći se da me to zlo ne dotakni. Bojeći se da ne upadnem u to zlo. Pa sam mu rekao jedne prilike, ja Rasulallah, o Allahov poslaniće. Kaže, mi smo bili ljudi, to jeste Arapi, fi šarrin wa džahilijetin, kaže, bili smo u zlu, u džahilijetu, ne znam, živili smo. Fa dža'ana Allahu bi hadal khair. Pa nam je, kaže, Allah došao sa ovim khairom, to jeste sa Islamom. Subhanallah, pogledajte kako su ljudi razmišljali o svom životu prijašnjem i o blagodatima Islama. I to je jedna stvar koja mora da se nađe kod svakog muslimana, da čovjek razmišlja o blagodatima Islama i što mu je Allah subhanahu wa ta'ala podario da je na pravom putu. Pa kaže Huzaife, pa kaže Allahu poslaniće, da li se poslije ovoga dobra, da li će doći zlo? Kaže poslanić sallallahu alaihi wa sallam, naam, doće zlo. Pa kaže Huzaife radijallahu ta'ala anhu, a poslije tog zla, hoće li ponovo doći dobro? Pa kaže poslanić sallallahu alaihi wa sallam, naam, wa fihi dahan. Doće, ali će biti svašta. Doće, ali će, kaže, biti svašta. To jeste, bit će pomiješano. Pa kaže, kako će to biti? Kada dođe to, kad bit će, dobro je, ali ima svašta. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže, tada će ljudi biti jestanune bi gajri sunneti. Kaže, slijedit će neći drugi sunnet, a ne moj sunnet, ne moju praksu. وَيَهْدُونَ بِغَيْرِ هَدِيهِ i bit će na nekoj drugoj uputi, a ne na mojoj uputi. Pa kaže, Huzaife, kaže, Allahu poslaniće, poslije toga, da li ima ponovo zlo, ponovo šer? Kaže Huzaife, ima. Kaže, دُعَاتٌ عَلَىٰ أَبْوَابِ جَهَنَّمْ. Kaže, ima. Kaže, ulema, pazite, ulema, muslimanska ulema, ljudi koji govore, u kojoj ljudi upiru prstima i kaže, ovo su učeni, od njih treba da uzmemo vjeru. Kaže, ulema koja će stajati na vratima džahannama i pozivati. Kaže, pa kojoj se odazove, kaže, on će upasti u taj džahannam. Pa kaže Huzaife radijallahu ta'ala anhu, Allahu poslaniće, sifhum lana, opiši nam te ljude koji će pozivati na vratima džahannama. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hum jildatina yatakallamuna bi alsinatina. Kaže, oni su ljudi naše kože i govore našim jezikom. To jeste od nas, od muslimana. Nisu strani,
Nisu došli Amerikanci, Francuzi, Englezi da nam govore o islamu, nego to su ljudi muslimani koji govore, a ne govore po sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, ne tumače vjeru sa dokazom, nego tumače sa dolazi od sebe. Što je govorio šejh bin Baz rahmatullahi alaihi, kaže ja im kisihi, kaže ovo, kaže on čovjek izvadi u svoje kese. Znači kada kaže nešto, nije rekao po dokazu, kaže to je, kaže, on iz svog džepa izvadio. Znači ne, nešto što je njegovo lično, znači nije građeno na dokazu iz Kur'ana i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. Pa kaže Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, kaže Allahu poslaniče, šta mi naređuješ ako se nađem i ako budem živ u tom vremenu? Subhanallah. Pogledajte kako jedan ashab Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, kako se je brinuo da ga ne snađe zlo. Allahu poslanić, ako se nađem tada, šta da činim? Pa kažemo Allahu poslanić sallallahu alaihi wasallam, drži se zajednice muslimana i imama muslimana. Drži se tada zajednice muslimana i drži se tada imama muslimana. Pa kaže Allahu poslanić, pa kaže Allahu poslanić, šta ako ne bude ni džemata ni imama? Kaže onda napusti i udalji se od svih tih skupina. Po svih tih skupina koji su neistini. Kaže, pa makar da uzmeš se svojim zubima za komad drveta. To jeste da nađeš neđe drvo, da se ufatiš od muke za to drvo i kaže da umreš na tome. Ali nemoj se priključiti ni jednoj skupini koja poziva neistini. Ovako je poslanik sallallahu alaihi wa sallam nagovijestio vremena koja će doći poslije. I zato možemo vidjeti naše vrijeme u kojem živimo. Da je to ovo prvo vrijeme ili ovo drugo. Jedno jeste, ili vrijeme kada je pomiješana istina i neistina, i kada ima ljudi koji slijede nečiji drugi sunnet, a ne sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ili je vrijeme kada imamo ljude koji stoje na vratima džahennama i ljude pozivaju. Ni to nije isključeno. I zato danas vidite ljude kažu kamata je dozvoljena. Kaže ta i ta je dao fetvu da je kamata dozvoljena. I ljudi počnu kamatu. Pa dođe i ovo je do... Znači nema stvari danas nećeš naći. A da neko nije rekao da je dozvoljena. Ljude pozivaju džahnem da Allah dželle šanuhu sačuva. I zato iz ovih hadisa, draga braćo, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ostavio nijednu stvar da nas nije uputio na tu stvar. I da nas nije podučio. Kao što kaže Salman el-Farisi, da su ga zovnuli mušrici i rekli mu, kaže, taj baš vas poslanik podučava svemu, pa vas čak, kaže, podučava kako ćete se oprati poslije velike i male nužde. Ismijavaju se sa tim sa muslimanima. Pa kaže, ajal, da kako? Kaže, poslanik sallallahu alaihi sallam nas poziva, podučava i tome. I kako ćemo se oprati poslije velike i male nužde. I zato vidimo sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi sallam, da nas je poslanik sallallahu alaihi sallam podučio kako da se operemo poslije male nužde, kako da se operemo poslije velike nužde, ako nema vode, kako da to učiniš kamenčićem, koliko kamenčića i tako dalje. Samo nas je podučio Allahov poslanik sallallahu alaihi sallam. Ako je to u pitanju sa stvarima nužde. Pa šta je tek onda sa većim stvarima? Šta je tek onda s ovim vremenima? I za nas nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem podučio kako da se ponašamo u tim vremenima. Da kako? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je, draga braćo, podučio kako da se ponašamo u tim vremenima. I zato, kao što ćemo vidjeti u sljedećim predavanjima ove hadise, svi se ti hadisi vrte oko toga da nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da slijedimo Kur'an i sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je prva stvar. Druga stvar, da čovjek u tom neredu ne pravi veći nered. To je druga stvar koja je bitna. Da čovjek u tom neredu ne pravi veći nered. I o tome ćemo ako Bog da govoriti sljedeći put. Međutim, prva stvar jeste da čovjek bude i da se drži vjere koja je građena na dokazu. Jer sva ova naša vjera se gradi na iskrenom obožavanju Allaha subhanahu wa ta'ala. Da to bude iskreno. Ne da bude da to činiš da te ljudi gledaju. Ili radi ovoga, ili radi onoga. Nego da činiš to Allaha subhanahu wa ta'ala radi. Druga stvar. Da to bude onako kako je to čini Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Znači da nema novotarija u vjeri. Nego da bude onako kako je činio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato ulema kaže, svaki ibadet kojeg nije poznavao Ebu Bakri Omer, ne može da bude ibadet. Svaki ibadet koji nije poznavao Ebu Bekri Omer, ne može da bude ibadet. I zato kako može da bude vjera nešto što nije bila vjera za vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ne govorimo ovdje o stvarima dunjaluka.
u stvarima da čovjek vozi auto, da čovjek leti avionom, to su stvari dunjaluka, međutim vjera. I na koji način obožavamo Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, ne može da bude osim onako kako je to učinio Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I zato, jedna stvar, čovjek ne gleda na zajednicu oko sebe, nego čovjek gleda da li će on biti na pravom putu. I zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom hadisu, predočeni su mi narodi i poslanici koji će dolaziti na sudnjem danu sa svojim narodima. Pa sam kaže vidio da sam ja, da je moja zajednica najbrojnija. A kaže doće poslanik na sudnjem danu, sa njim će biti samo nekoliko ljudi. Kaže doće poslanik, doće nabijun, lejse mahu ahad. Kaže doće poslanik, sa njim nema niko. Doće poslanik, sa njim nema niko. Pogledajte, subhanallah, Nuha, alaihi salam. Allah jalla šanuhu kaže da je pozivao 950 godina. Međutim, kada je bilo da se ukrcaju na lađu, koliko je bilo? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا آمَنَ مَعُهُ إِلَّا قَلِيلٌ. Kaže, nije povjerovalo, osim mali broj ljudi. I zašto čovjek treba onda da požuriva rezultate? Jel da radi radi drugih ljudi? Allah subhanahu wa ta'ala traži od tebe da ti budeš na vjeri. I da se ti u ovom vremenu fitne iskušenja držiš na vjeri, pa makar svi ljudi da ti se suprostave. Pa makar svi ljudi da ti se suprostave. Hadis koji zabilježi imam Ebu Davud u svom sunanu. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže ashabima, kaže onaj od vas koji poduži, koji poživi duže. Obraća se ashabima. Onaj od vas koji poživi duže, kaže, vidjet će razilaženja. Pa kada vidi i kada naiđe na ta razilaženja, fa alaikum bi sunnati, kaže, onda se držite čvrsto mog sunneta. I sunneta i prakse, kao što činili halifa posle mene, Ebu Bekr, Omer, Osman, addu alaiha bin nawajidh, kaže, držite se mog sunneta svojim zubima očnjacima. Toliko se čvrsto u tim danima držite Kur'ana i sunneta, kao čovjek kada nešto svojim zubima ufati. I zato čovjek treba da zna da ono što je najvažnije u ovom vremenu jeste traženje znanja. Da nauči da zna šta mu je vjera. Da nauči da zna šta mu je vjera. I zato se vraćamo na onu izreku. Uzejfe radijallahu ta'ala anhu gdje kaže ne može ti naškoditi fitna ukoliko poznaješ svoju vjeru. A kada čovjek ne zna, e onda mu dođe. I zato kažemo da se ova vjera uči sa dokazom. Koju god stvar naučiš, učiš je sa dokazom. I učiš sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da bi to spravio praksu i da bi naučio da je to sunnet Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. A danas, nažalost, ima ljudi koji prvo napravaju svojim glavama jedno tako da kažemo viziju Islama. Imaju određenu sliku i kaže danas musliman treba biti taki i taki. I onda kada čita, kada traži dokaze koji će pojačati njegovo mišljenje. I onda kaže, aj sam trepen, vidiš, govorio sam tebi da je to tako. Govorio sam nekoj stvari, govorio sam tebi da je to tako. Čovjek ne traži znanje, ne ti čita hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam da bi pojačao svoje mišljenje koje prethodno ima. Nego čovjek čita hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada nauči, kada vidi, da prihvati to. A ne ako se slaže s njegovim mišljenjem da uzme, ako se suprotstavi njegovom mišljenju da kaže vallahi ima uleme koja kaže i drugačije. A očito jasno se suprotstavlja hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato imam Buhari u svom djelu koje se zove Juz'u Rafa'a al-Yadayn, znači to nije njegov sahih, nego jedno drugo manje djelo mama Buharije, je spomenuo predaju od jednog učenjaka iz reda Selefa, koji se zove Veki ibn Jarrah, koji kaže, man talaba al-haditha kama ja'a, huwa min ahli sunnah. Kaže, ko bude tražio hadis, i učio hadis, da ga prihvati onako kakav taj hadis jeste, kaže, on je na sunnetu. On je na sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, وَمَنْ تَلَبَ الْحَدِيثَ لِيُقَوِّي هَوَاهُ. A kaže, ko bude tražio hadis, kaže, da bi pojačao svoje mišljenje, svoju strast, to jeste što ima neko mišljenje od prije, kaže, فَهُوَ صَاحِبُ الْبِدَعَ.
kaže taj čovjek je novotar. Taj čovjek je novotar. To jeste, na primjer, danas ima neko mišljenje, nađe neki hadis, na primjer, islamski učenjaci za njega rekli da je hadis slab. I kaže, evo vidiš. I onda traži, ima li neko koji je rekao za taj hadis da je šta? Da je taj hadis sahih, da je taj hadis vjerodostojan. Ili ima neko mišljenje, traži fetvu uleme, da mu kažu da to može. Na primjer, da mu kaže da se zlato može nositi, ili da može žena ovako biti, izgledat, obučena, pokrivena i tako dalje, ili da može uzeti kamatu, ili da može, i tako dalje. I zato kažemo u ovom vremenu da Allah dželešanu sačuva od tog vremena, da Allah dželešanu sačuva od toga usleđenja strasti. Ajmojte se začuditi tome, jer koliko puta smo rekli, za čovjek, zar niste vidjeli i zar ne vidimo, kako na primjer imamo doktora medicine koji zna da je nešto štetno po zdravlje, međutim on to čini. I kad mu kažeš, dobro, što ljudima govoriš da ne valja pušiti, da škodi zdravlju, međutim ti to činiš, pa kažeš šta ću jače od mene, kaže strast. E tako isto ovamo. Ljudi imaju kod sebe informacija o vjeri, međutim došla je strast. Ali onda je problem kada vjeru tumači shodno svojim, kada tumači shodno svojim strastima da Allah dželle šanu od toga sačuva. I zato ovaj dio, ova izreka je jedna velika izreka na kojoj treba svaki musliman i muslimanka, mladić muslima da odgaja sebe, da odgaja svoju dušu. A to je da uči ovu vjeru sa dokazima. Da uči ovu vjeru sa dokazima. I da uči i čita ovu vjeru. Da bi to prihvatio i da bi to sproveo u praksu. Jer da čovjek odbije, da tako kažemo odbije. Jedno je da čovjek ponekad ne može iz svoje slabosti ponekad učini neku stvar. Ali da čovjek odbija propise Allahove subhanahu wa ta'ala vjere je stvar koja je velika. I zato nije ova vjera građana na tome da čovjek uzme nešto ako mu se to svidi, ako mu se ne svidi da to odbije. I da čovjeku to bude kao neki hobi da čini kada može. Nego Allahove subhanahu wa ta'ala je vjera nešto što je Allah subhanahu wa ta'ala propisao svojim stvorenjima. I ljudi su obavezni da se toga drže. I ko se bude držao te vjere, uspjeće na dunjaluku i na ahiretu. Ako se ne bude držao Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, neće uspjeti niti na dunjaluku i na ahiretu. I zato ova stvar je stvar koja je velika. Ova izreka Vakid ibn Jarraha, kada kaže, ko bude tražio hadis, da potom je radi, da to sprovede u praksu, on je od sljedbenika sunneta. Onaj koji bude tražio hadis ili bude tražio ilm, da sa tim pojača neko svoje mišljenje koje već ima, onda je on novotar, kao što kaže ovaj učenjak koji je iz generacije Selefa. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam podari vjeru u ovim teškim vremenima i da nas učini od omladine koja se čvrsto drži Allahove subhanahu wa ta'ala vjere. U sljedećem predavanju ćemo ako Bog da govoriti o jednoj također bitnoj stvari. Malo više, spomenut ću ga sada ovdje ukratko. A to je stvar koja je vezana za današnji, da tako kažemo, ekstremizam. Danas pojem ekstremizam i islam su nažalost blisko vezani. Zato što danas oni koji ne vole islam i muslimane uopšte, za mnoge stvari optužuju muslimane i kažu vidite kako je to u vašoj vjeri, i tako dalje. Kada negdje nešto bude, odmah su muslimani tu glavni krivci. Međutim, nas to ne interesuje. Međutim, u ovakvim teškim vremenima, vrlo je lahko da se kod omladine, koji imaju snagu, da se pojavi pretjerivanje u vjeri. I da počnu na neke stvari da reaguju silom. Pa tako, te stvari koje su male, znači ovdje nema veze s onim što nam Zapad danas daje. Nego i mi nekad kada smo svjedoci nekih pojedinaca koji hoće, kažemo, i svoje ljubavi prema vjeri, neke stvari silom da rješavaju. Međutim, kažemo, poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas nije uputio da to tako učinimo. Nego nas je uputio kada se nađemo u teškim vremenima da saburamo. Što je mnogo teže od bilo kakve sile. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam nas je uputio da saburamo. I da popravljamo vjeru kod sebe. Da popravljamo i ljude pozivamo koliko možemo. Međutim, ništa to da činimo silom. Ili da stvaramo i uzrokujemo još veći nered i fitnu nego što jeste. Jer čovjek, ovo vam dobro ponavljam, u vremenu fitne i smutnje, ako on uzrokuje
još malo veću fitnu i smutnju, on će zato biti odgovoran. I zato danas vidimo, ali ponovo kažem, fala Allahu Đalešanu, pa je mal broj takvih ljudi koji govore, trebamo ginuti za islam, treba čovjeku zatvoriti za islam. Čovjek ako pogine za islam, alhamdulillah, Allah ga počastio šehadetom, ako bude zatvoren, međutim čovjek ne traži te stvari, čovjek ne traži sad neki belaj da ode u zatvor. I ulema koja je bila po zatvorima, nisu oni tražili namjerno da budu, pa da odu u zatvore. I zato u ovom hadisu koji zabilježi imam Buhari, Muslim, od Huzaifa radijallahu ta'ala anhu, kada se spominje ovo, ovan zadnje, zadnja stvar, kada će biti ljudi koji će pozivati, koji će stajati na vratima džahnama i pozivati, takvi će biti i ti vladari. Kaže se u rivajetu Muslima, kaže, bit će ljudi, kaže, kulubuhum kulubu šajatin, kaže, to će biti ljudi, znači, bilo da je tadašnja ulema, ili tadašnji vladari, kaže, njihova srca će biti srca šeitana, ali će biti u tijelu čovjeka. Pa kaže Huzaife, pa šta mi savjetuješ da tada radim? Kaže, esmi', kaže, entesma' watuti', kaže, da slušaš i da pokoravaš se. To jeste tim vladarima, da slušaš i da se pokoravaš. U stvari da kažem, u vremenu kada nisu muslimanski vladari, da ne radiš nešto što će izazvati još veći belaj. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka fasma wa ati'." Kaže, pa makar da dobiješ degenek po svojim leđima. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa makar da dobiješ degenek po svojim leđima i da tvoj imetak bude uzet, nasilno da bude uzet. Kaže, slušaj i pokoravaj se. Pogledajte kako ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu naređuje nešto da bude pokoran nekome ko ne zaslužuje pokornost. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da su vođe, da su vladari iz plemena Kurejš. I zato kod ehli sunnata wal džemata jedan od uslova halife muslimana jeste da bude Arab iz plemena Kurejš. To je po konsenzusu ehli sunnata wal džemata. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom drugom hadisu: "Wa in ta'ammara alaykum 'abdun habashiyun", ako bi vam kao vladar došao abesinski crni rob, budite mu poslušni i pokorni. Znači, pogledajte ovdje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, možemo tako da kažemo, naređuje ti da budeš pokoran nekome ili nečemu što nije propisano. I ulema je zato ovim stvarima govorila. Pa evo hadisu Huzaife govorila i kaže kako da čovjek bude pokoran nekome koji je zulumčar. Pa kažu zato, u stvari ovdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam upućuje na manje zlo. A to je, ako se suprotstaviš tim vladarima i tim ljudima koji imaju vlast na neki način u svojim rukama, uzrokovat ćeš još veći belaj. I zato kaže šehhul islam ibn Taymiyyah rahmetullahi alaihi, da nikada ljudi nisu izašli protiv vladara, koji je bio nepravedan, naravno. A kaže šehhul islam ibn Taymiyyah, a da šteta nije bila veća od koristi. A da šteta nije bila veća od koristi. I zato iz ovih hadisa Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam možemo vidjeti da nas Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam upućuje u ovim vremenima, u teškim vremenima, da čovjek ne radi neke stvari koje će izazvati još veću fitnu. I da čovjek odgovoran za to. Jer ga je poslanik sallallahu alaihi wasallam podučio da tako postupi. I zato kažemo, kada su teška vremena, kao ova vremena, da čovjek sabura, da je čovjek strpljiv. A da čovjek bude strpljiv je teže od bilo koje druge stvari. I zato zapamtite, ljudi koji pozivaju nasilju, znači moramo priznati da ima takvi ljudi koji pozivaju nasilju, pozivaju nekada omladinu na nasilje, da takvi ljudi pozivaju na štetu. I možemo i da dođemo s ovim hadisima Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu kaže, prenio sam vam jedan broj hadisa. Misli se ovdje o hadisima fitni, iskušenja. I da je Abu Hurajra tada to rekao u vremenu kada je došao na vlast Abu Umeyje. A kaže, da sam vam rekao još jedan dio, kaže, bila bi otkinuta ova moja glava. To jeste da sam rekao vam imena tih vladara koji će biti nepravedni, koji je nagovijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem da će doći, otkinuta bi bila ova moja glava.
I da poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, halaku ummeti ala jedeje gilmetin min Kurejš. Kaže, propast mog ummeta će biti na rukama mladića iz plemena Kurejš. Pa tako ulema kaže da je to došlo od vremena Jezida, sina Muavije, koji su davali da na vlast dolaze samo mladi ljudi, mladići, a tjerali su starije, pa čak i ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam. I tu je stvar nagovijestio. Pa kaže Abu Hurajra, kada bi htjeli da vam spominjem njihova imena, kaže, spomenuo bi vam njihova imena. Ali je Abu Hurajra radijallahu ta'ala anhu to ostavio da ne bi prouzrokovao još veći belaj. I zato kažemo, još jednom ponavljamo, da čovjek u ovim vremenima sabura. I da čovjek bude saburljiv i strpljiv. I da lagano poziva sa saburom, mnogo je teže od nekog vida ekstremizma. I zato Šejh Albani rahmetullahi alejhi u jednom predavanju kaže, danas ljudi koji mnogo govore o vladarima i zašto vladari ne sude po šerijatu i radi toga prave nerede i druge stvari, kao što se dešavalo, na primjer, znate, u Alžiru, kada se pojavila skupina omladine, iako im je učinjen bio zulum, ustali su na nasilan način protiv vladara i uzrokovala ih hiljadama mrtvih ljudi. I zato ulema kada im se obraćala i kada im je govorila, govorila im da to ne rade. Iako im je učinjen zulum, neka se vrate, neka ne nose oružje. I šejh Albani je govorio da su to warathatul khawarij, da su to nasljednici haridžija, da su to nasljednici sekte haridžija. I zato šejh Albani kaže, jedan od najvećih alima ovog vremena, da oni ljudi koji govore samo vladarima, i zašto se ne sudi po šarijatu, kaže, oni govore to zato što oni u svojim životima, privatnim životima, ne mogu da sprovedu šarijat. I danas čovjek može, ako govorimo o sprovedbi šarijata, čovjek danas može da sprovede šarijat. Može da ga sprovede u svojoj kući, sa sobom, sa svojom ženom, sa svojom djecom, koliko može da svojim roditeljima. Međutim, mnogo situacija ondje gdje možemo to nećemo, a govorimo o drugima i tako dalje. I zato ovo je jedna veoma bitna stvar koju ćemo vidjeti kroz još hadisa o kojima ćemo govoriti sljedeći put. A to je da ti u tim teškim vremenima, i možemo da kažemo da odlika hadisa u kojima se govori o tim vremenima, da su dvije stvari. To je da čovjek tada mora da zna svoju vjeru. Da zna svoju vjeru sa dokazom. I druga stvar, da njegovo pozivanje bude na lijep i miran način koji je daleko od svakog vida nasilja. Zato molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas uputi, da nam podari znanje i da pozivamo onako kako je pozivao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam i da nam podari sabur u ovim teškim vremenima kada jednome muslimanu, jednom mu'minu teško da održi i da sačuva svoju vjeru. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira.